Treće, regioni svijet. 20. Veselin Joketić, Međunarodna konferencija slijepih, implementacija konvencije o pravima osoba sa invaliditetom, sadašnje stanje i perspektive, audio prilog. Udruženje slijepih kantona Sarajevo u okviru projekta Razvoj organizacije, a u partnerstvu sa Savezom slijepih Švedske, organizovalo je u Sarajevu od 27. do 29. novembra Međunarodnu konferenciju slijepih, implementacija konvencije o pravima osoba s invaliditetom, sadašnje stanje i perspektive. Na konferenciji se razgovaralo o unapređivanju saradnje Saveza slijepih i organizacija slijepih iz regiona. Razmijenjena su iskustva u implementaciji konvencije o pravima osoba s invaliditetom, posebnim fokusom na pitanja od interesa za slijepe osobe, dogovorena zajednička aktivnost vezana za tiflotehnička i druga pomagala, razmijenjena iskustva o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju slijepih osoba, razmijenjena iskustva o finansiranju organizacija slijepih i promovisan rad na zajedničkim projektima. Osim Saveza slijepih iz regije, na konferenciji su učestvovali i predstavnici Saveza slijepih Švedske. Također na ovoj konferenciji učestvovala je i delegacija Saveza slijepih Crne Gore. Organizator ovog skupa bilo je udruženje Saveza slijepih kantona Sarajevo. Sa nama je Fikret Zuko, izvršni direktor udruženja, koji će nam saopštiti više pojedinosti sa ove konferencije. Izvolite. Udruženje slijepih kantona Sarajevo već 16 godina realizuje razne projekte u partnerstvu sa Savezom slijepih Švedske i Savezom slijepih Štokholm uz podršku MyRighta i razvojne agencije i švedske SIDA. Naravno, naš cilj je bio razvoj kapaciteta organizacije i mislim da smo dosegli neki nivo kad možemo da svoja znanja i iskustva i kapacitete stavimo na raspolaganje i organizacijama slijepih u Bosni i Hercegovini, ali i šire. Ova konferencija je organizovala u okviru našeg projekta, a ima za cilj ili imala je za cilj da na neki način mi slijepi ili predstavnici Saveza slijepi iz regije Balkana u stvari malo raspravljamo o sadašnjem stanju u našim državama i da probamo naći neke zajedničke pravce djelovanja kako bismo unaprijedili stanje slijepih u našim državama. Naravno, kriza koja je pogodila cijeli svijet pa i našu regiju je tog karaktera da države pokušavaju da svoje probleme sa budžetima na neki način riješe na taj način što će smanjiti prava i obaveze prema osobama s invaliditetom, a prije svega mi ovdje govorimo o slijepima, jer objektivno ovim procesima slijepe osobe zbog vrste invaliditeta u stvari su u najtežoj poziciji. Evo, kroz ove diskusije koje smo imali ova dva dana, vidjeli smo da je situacija slična u svim zemljama i mi ćemo sad kroz jedan dokument koji ćemo na kraju usvojiti, neku deklaraciju, pokušati nekako definisati pravce djelovanja kako organizacija slijepih, tako i samih država, kako bi se konvencija o pravima osoba s invaliditetom implementirala na način da slijepe osobe budu uključene na adekvatan način i da im se pruži onakva podrška koja je neophodna da bi se oni mogli ravnopravno uključiti u sve društvene procese kao i svi drugi građani. Čuli smo, vi ste bili organizator ove konferencije. Ko je finansirao i koje su sve zemlje sa svojim delegacijama bile prisutne u Sarajevu ova dva dana? Znači, konferencija je finansirana iz sredstava našeg projekta koje podržava Savez slijepih Švedske, MyRight iz Švedske i Razvojna agencija SIDA iz Švedske, što znači da su oni finansijeri ove konferencije. Znači, Savezi slijepih koji su učestvovali u konferenciji
Osim Saveza slijepih Švedske su i Savez slijepih Hrvatske, Savez slijepih Crne Gore, Savez slijepih Srbije, Savez slijepih Makedonije, Savez slijepih Bosne i Hercegovine i Savez slijepih Kosova. I kao organizator i domaćin ovog skupa, da li ste zadovoljni onim o čemu je ova dva dana razgovarano i sa kakvim utiscima ispraćate vaše goste? Pa mi kao organizator ove konferencije i kao idejni tvorci u stvari imamo za cilj da ljudima koji su došli u Sarajevo napravimo ambijent u kome će se dobro osjećati, u kome će moći iznijeti svoje stavove, dati prijedloge kako dalje sarađivati i na neki način dogovoriti se koji ćemo oblike saradnje u budućnosti koristiti kako bismo unaprijedili položaj slijepih u našoj regiji. Po mom skromnom mišljenju, ali najbolje što vi znate koji su učestvovali u ovoj konferenciji, da li smo mi u tome uspjeli? Ono što ja mogu iz ove pozicije sad reći, ja sam veoma zadovoljan sa učešćem svih delegacija, ljudi su bili vrlo konstruktivni, pokazali smo veliki nivo razumijevanja i mislim da smo se i dogovorili kako ćemo to u buduće sarađivati. Ja mislim da ova konferencija ili ovaj oblik djelovanja treba postati tradicija, praksa i mislim da se i u budućnosti, pored Balkanskog kosovskog komiteta slijepih, treba uznati i ovaj vid saradnje, jer kroz ove konferencije najbolje dolazimo do zajedničkih stavova, jer možemo djelovati i formalno, ali i neformalno, što znači da možemo doći do rješenja sa kojima ćemo svi biti zadovoljni i koji ćemo svi smatrati svojim vlasništvom. Mi namjerno nismo unaprijed pripremali dokumente, htjeli smo da sve ono što ovdje uradimo bude naše zajedničko vlasništvo i da se svi možemo ponositi sa onim što postignemo na ovoj konferenciji. U nadi da ćemo se naredne godine na ove ili slične teme sresti u nekoj od republika bivše Jugoslavije, meni preostaje da vam se zahvalim što ste govorili za čitaoce Zvučne revije i da vam se u ime delegacije Saveza slijepih Crne Gore također zahvalim na gostoprimstvu i pažnji koju ste nam klonili u ova tri dana. Čitaoce revije srdačno pozdravljam, nadam se da i oni podržavaju ove naše aktivnosti i vama se zahvaljujem što ste došli i što ste bili vrlo aktivni na ovoj konferenciji. Kako smo već kazali, delegacija Saveza slijepih Crne Gore uzela je učešće u radu međunarodne konferencije u Sarajevu. Po njenom završetku razgovarali smo sa predsjednikom i izvršnim direktorom Saveza slijepih Crne Gore Božidarom Dendom i Goranom Macanovićem, predsjednik Saveza slijepih Božidar Denda, o učešću u radu na konferenciji je kazao. Konferencija u Sarajevu je bila dobro organizovana i mislim da je ubola u pravo mjesto problema koji danas pogađa i koji se danas događa organizacijama slijepih u regionu. Mi smo razgovarali ova dva dana najviše o primjeni konvencije Ujedinjenih nacija o pravima osoba sa invaliditetom sa posebnim fokusom na naše saveze i članstvo Saveza slijepih u zemljama Zapadnog Balkana, odnosno u zemljama našeg regiona, i konstatovali zajednički da pozicija tih organizacija nije idealna i da je u primjeni konvencije mnogo toga izostalo, a da se naročito može primijetiti izostanak primjene onih odredaba konvencije koje se neposredno odnose na položaj ljudi bez vida. Primjer radi, kad se govori o pristupačnosti sredine i uopšte o terminu pristupačnosti, mnogo često govorimo o fizičkoj pristupačnosti, a manje o pristupačnosti informacijama i javnim komunikacijama. Ja sam u svom izlaganju
zamolio da svi proanaliziramo našu ulogu u svemu tome, jer treba poći od sebe i smatram da su u pitanju propusti koje prije svega čine naše organizacije i da su u tom dijelu priče posljedice ovakvog stanja nastupile iz razloga što su se druge organizacije osoba sa invaliditetom organizovale na efikasniji način i što su iskoristile pogodan trenutak da promovišu i reklamiraju možda čak i previše agresivno, ponekad i neukusno, teme koje se njih neposredno tiču. A isto tako iskoristile i činjenicu da i političari i donatori rađe doniraju i rađe učestvuju u aktivnostima koje su vidljivije golim okom, koje mogu lakše da se uoče. Jer je i političarima i donatorima stalo da dobiju poene i da zarade bolji rejting i još bolju poziciju. I zato savezi slijepih u regionu moraju da ozbiljno proanaliziraju svoje djelovanje, da uoče šta su radili dobro, jer ima i dobro odrađenih zadataka i poslova, da konstatuju šta je urađeno manje dobro ili da ne kažem loše, i da na bazi takve analize dođu do zaključka šta treba da promijene. Ovdje je naročito bilo riječi i o mogućnostima zajedničke saradnje i u principu naš savez jeste otvoren za sve moguće zajedničke aktivnosti i kroz djelovanje Balkanskog konsultativnog komiteta kao regionalnog tijela Evropskog saveza, ali i na druge načine. I mislim da od zajedničkih aktivnosti ne može niko od nas da ima štete, nego naprotiv. I u tom smislu mi prihvatamo inicijative koje su ovdje predlagane. Doduše, generalno bez nekakvih konkretnih ideja, osim što je pominjana mogućnost da ovakve konferencije prerastu u tradicionalne i da se organizuju svake ili svake druge godine, što nije nemoguće, ali nije ni lako organizovati ako se ima u vidu da je ova ovdje u Sarajevu organizovana uz financijsku podršku Švedskog saveza, odnosno organizacije slijepih iz Švedske, sa kojom kantonalni savez slijepih u Sarajevu, koji je organizator i domaćin ove konferencije, ima saradnju od ranije, pa u okviru te saradnje i projekta između ostalog je izborio i prostor za određena sredstva za ovu konferenciju. Čuli smo predsjednika Saveza slijepih Crne Gore, a u delegaciji Crne Gore bio je i izvršni direktor Goran Macanović, koji je također dao svoj doprinos učestvujući u diskusiji i predlozima na ovoj konferenciji. Upravo ste, mislim da je ova konferencija pokrenula nekoliko značajnih tema koje su od prioritetne važnosti za rad svih naših saveza i organizacije slijepih na lokalnom nivou u svim državama koje su učesnice ove konferencije. Pitanje zapošljavanja profesionalne rehabilitacije, pitanje pomagala, pitanje statusa i sistemskog financiranja organizacije osoba s invaliditetom su neke ključne